close till I get up. Time is barely on our side. Kako se njegovo djelovanje razvijalo i širilo, Don Bosco je pažljivo osluškivao poticaje i prepoznao pravi trenutak za osnivanje Salezijanske družbe, koja će biti posvećena brizi o siromašnoj i napuštenoj djeci i mladeži. Svoju ideju podijelio je s 4 mladića, Ruom, Kaglijerom, Rohetijem i Artiglijem, koji su, odrastajući u oratorijskom duhu, postali njegovi prvi suradnici. Ime družbe izabrano je u čast svetog, Franje Saleškog, čiju su blagost i dobrotu željeli nasljedovati u radu s mladima. Dana 18. prosinca 1859. u Don Boscovoj sobi okupilo se 17 mladih oratorijanaca, koji su odlučili postati Salezijanci, i tada je službeno osnovana redovnička družba Svetog Franje Saleškoga. Papa Pio IX. Blagoslovio je osnivanje družbe, ali je bilo potrebno čak 15 godina da Sveta Stolica odobri njezine konstitucije.